Thank you.
Pomeri! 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 Pomeri!
detto. Thank you.
Ragazzi, l'occhio.
Nije, nije.
Korner onda je gol on izbacio prvi. Ako korner, razumiješ? Meni se čini da nije. Nije, za penal, zato što je bio tako mnogo da je imao. Žuri! Thank you.
Ajde, ajde, ajde! Jo, jo! Bravo, bravo!
Nazioni sono buone. Come da un quattro otto qui, vieni. Da, da. Da je Anika dao ovdje. Ne bi bilo.
Kako kraj, bre, ležba su igrač, koliko